je pokušao da savlada golmana Crvene zvezde, na travi je ostao Lidbarski, tu je Kanatlarovski i evo sada pokušaj i to je indirektan udarac za Keln tik pored desne stative golmana Milojevića. Lopta je neka intervent Barski. Stošić usveri Lidbarski, dve osnovne poluke. Jozef Marko pominje Zvonka Milojevića. Lidbarski. Lidbarski. Sada Lidbarski. Lidbarski do Ordenovića. Lidbarski prema Ordenevicu i ponov... Šturma. Lidbarski prema... 7 minuta do poluvremena koja dolazi do izražaja. Lidbarski je oteo loptu Stošiću. Lidbarski. Hessler. Sada Lidbarski prema Ordenevicu. Hoće li stići Jurić? Jozef Marko iz Čekoslovačke će verovatno produžiti nešto utakmicu. Lidbarski, prvo poluvreme. Ništa tu nije bilo. Lidbarski udarac iz daljine, ali na golu je večeras Zvonko Milojević. Lidbarski. Lidbarski je prevario Kanatlarovskog. Pozadine ran, sada Lidbarski. Ordenević. U dvoboju sa Stojkovićem. Lidbarski. Jurić. Za izmenu Dragoslav Šakularac. Igra je u toku. Kanatlarovski, tu je Štajner. Lidbarski duboko u 16. Gledate direktan prenos iz Kelna, revanš susreta trećeg kola Kupa Evropske futbalske unije. Pric. Lidbarski. Greši Lidbarski. Bezopasnih juriša. 84. minut. Udarac za Keln. Lidbarski, ofsajd je to, ofsajd je to.